Nenad Stipanić, Bogovi neona. Na rubu klanca kojim smo se trebali uspjeti do plućnog prijevoja, ali ipak izvan domašaja rečeničnjaka, zapalili smo vatru. Sklopio sam oči pokraj ognjišta od naribanih iveraka Kristovih pluća koje je Teo zapalio potaknuvši trešnje unutar smisla svakog iverka. Probavljao sam upravo ovaj trenutak kada sklapam oči pokraj ognjišta i apsorbiram davno napisan tekst. U želucu su mi se oblikovala slova. Postajalo mi je jasno da sam mogao promijeniti samo sebe, da sam na to potrošio više od pola života, a rezultat je bio tek polovično zadovoljavajući. Negdje između 2018. i 2027. uz pomoć svojih kćeri napravio sam i UI Nenada Stipanića 2.0, kojeg sam namjeravao napuniti informacijama o sebi, da neopterećen društvenim, dugovnim, duhovnim, intelektualnim i biološkim nastavi i pisati, kada mi već okolnosti života za tu rabotu nisu bile sklone. U međuvremenu, mlađa, tada 12-godišnja kći izradila je lik mog avatara, onako kako sam sad sebe zamišljao kada postanem novi bog, a starija, tada 16-godišnja kći izradila mi je pomoću dostupnih alata i programa s interneta UI za pisanje priča. Napunila je mojim starim knjigama i tekstovima, pa je trenirala dok UI nije savladala moj stil. Ili se sve to možda nije dogodilo, nego je otpalo u raspadu svega što je ova knjiga trebala biti, iz jednostavnog razloga što je umiranju čovjeka Nenada Stipanića je prethodilo umiranje istoimenog pisca.